Najstarija i najveća sajmska manifestacija ove vrste u regionu, a počinje u četvrtak 11. oktobra i traje sve do 13. oktobra pod imenom Medident. U hali 4 Beogradskog sajma posetioce će, pored stručnih programa iz oblasti medicine i stomatologije, dočekati i širok spektar promocija, prezentacija i akcija, besplatnih pregleda, masažnih tretmana, raznovrsnih pokaznih vežbi i kratkih promotivno-edukativnih programa iz različitih medicinskih oblasti. Na štandu Instituta za transfuziju krvi Srbije biće organizovano dobrovoljno davanje krvi, koje podrazumeva analizu krvne slike i merenje krvnog pritiska. Plavi krug, Udruženje za borbu protiv dijabetesa, ponudit će besplatno merenje šećera u krvi, krvnog pritiska i indeksa biomase, a oboleli od dijabetesa će na njihovom štandu moći dobiti savete i edukaciju u vezi sa ovom bolešću. Udruženje Svi i sve na vagu će se, za sve one koji imaju probleme sa težinom, obezbediti besplatno merenje telesne težine i savete nutricioniste. Asocijacija Žena Plus nudit će besplatne prezervative i edukativne materijale. Zanimljivo je i to da ćete biti u prilici da dobijete tretman masaža od stručnih lica koje će biti besplatne. Radno vreme Medidenta u četvrtak i petak 11. i 12. oktobra je od 10 do 19 časova, a u subotu 13. oktobra do 18 časova. Pojedine ulaznice koštaju 300 dinara, grupne 150 dinara, a parking se plaća 100 dinara po satu. Sajam koji vredi posetiti jer je podjednako interesantan u edukativnom smislu kako za stručnu, tako i za opštu javnost.